62-godišnja Živka Dragojević u službu hitne pomoći stigla je u jutarnjim časovima. Kako kaže, svaka promjena vremena ostavi trag na već postojeće tegobe. Trenutno sad gledaju traku, a pritisak je visok. U danima vikenda zaposleni u Šabačkoj hitnoj pomoći imali su povećan obim posla. To je očekivano s obzirom na to da se temperatura spustila za 15 stepeni. Postoji povećan broj intervencija, uglavnom se javljaju pacijenti sa hroničnim bolestima. U toku prethodnog vikenda je bilo 242 ambulantna pregleda, 51 intervencija na terenu, 8 osoba je povređeno u tučama i saobraćajnim nezgodama. Najčešće se javljaju pacijenti sa povišenim krvnim pritiskom i gušenjem, ali je zabeleženi povećan broj pacijenata sa bolom u stomaku, mučinom i povraćanjem. Zahlađenje se individualno odražava na zdravlje. Dok jednima hladnoća ne pogoduje, drugi kažu da konačno mogu da udahnu punim plućima. Pa da, evo, već sam ovaj vidi da sam prehlađen. I čak mi je lekar sad rekao da se javi moje doktorci. Bronhiji su mi nešto zaštekali. Imate li te goba sad od kako je temperatura pala? Nema, pa dobro je. Dobro je. Pa uglavnom povoljno. E sad oni koji se žale da nešto osjećaju, oni vjerojatno i osjećaju. Ali ljudi koji boluju od hronične bolesti, od bilo čega drugo, imaju pravo da nešto se u njihovom osjećanju prema spoljnoj temperaturi promeni. Ali to nije ništa značajno, pogotovo ovoliki pad 10-15 stepeni. Aklimatizacija organizma na nisku temperaturu može potrajati 2 sedmice. Stoga lekari savjetuju oprez. Neophodno je naravno da se malo toplije oblačimo u ovim hladnim danima, da se luftiraju prostorije u kojima se boravi, naravno ne da bude hladno u prostoriji, ali prosto s vremena na vreme provetriti vazduh. Što više vremena na otvorenom, ali u toploj garderobi, i to je to uglavno. Vreme slava, imate li savjet za građane? Treba biti umereni u jelu i u piću, naravno u slavskom periodu, redovno uzimati svoju terapiju da slučajno hronični bolesnici ne izostave neku dozu. Istraživanje sprovedeno u 9 evropskih zemalja pokazuje da se samo u slučaju kardiovaskularnih oboljenja promjena temperature povećava potrebu za bolničkom negom za 60%. Srbija nema takvu statistiku, ali iskustva u svakodnevnom radu su slična.